Prema najavama Republičkog hidrometeorološkog zavoda, hladni dani nam tek predstoje. Maksimalna dnevna temperatura će se kretati oko 0 stepena, dok će minimalna biti i nekoliko stepeni ispod nule. Nepovoljne vremenske prilike uticat će da većina građana ove dane provede u svojim domovima. Grejna sezona u Kraljevu za sada protiče bez problema, a iz javnoenergetskog preduzeća Toplana Kraljevo kažu da su spremni za hladne dane. Naime, doneta je odluka o uvođenju 24-časovnog grejnog režima. Grejat ćemo svih 24 časa, opet kažem, u zavisnosti od spoljne temperature, tako da, osim što želimo da stanovi budu zagrejani, želimo da sačuvamo naše instalacije, pre svega distributivni sistem, jer u tom periodu tih niskih temperatura može doći do pucanja i do havarija. Ne očekujemo to da se desi, dakle imamo zaista dosta iskustva u tome i grejat ćemo sve vreme. Mobilne ekipe će također da budu u smislu održavanja i ne očekujemo da bilo kakvih havarija bude, dakle jedan stabilan, sigurna isporuka toplotne energije će biti u narednom periodu. Do poskupljenja grejanja ove godine neće doći. Ono što nas očekuje na radost svih su niže cene grejanja. Naime, dugo najavljivani gasovod Balkanski tok proradio je prvog dana ove godine. Zahvaljujući njemu očekuje se sniženje nabavne cene gasa. Uz to treba očekivati sniženje cene grejanja u toku ove godine u Kraljevu. Sigurno neće doći do poskupljenja. Mi nismo ni predvidjeli svojim planom i programom. Pratimo cene, pre svega energenata. One su stabilne, isporuka je stabilna, tako da sigurno neće doći do poskupljenja. Čak šta više, možda postoji mogućnost i da dođe do smanjenja cene, zato što je novi priključak, pratili smo da nova investicija Turskog toka isporuke gasa u Srbiji je smanjenje cene dobavljača tog gasa, tako da ako se to zaista desi, ako ta cena bude ta koja se, mi očekujemo, koja je predviđena, svakako će da znači smanjenje usluge grejanja u Kraljevu. Javnoenergetsko preduzeće Toplana je svoju ulogu tokom prethodne godine ispunilo u potpunosti. Toplotna energija isporučivala se kako građanima, tako i poslovnim prostorima bez problema. Što se tiče samih građana, zaista i tu moram da kažem da smo zadovoljni zato što su u jednom velikom procentu, a taj procenat se sigurno kreće između 95 i 97% naplate, tako da mi smatramo ako je taj procenat naplate takav, da smo mi samim tim i svoj zadatak ispunili, a to je kvalitetna isporuka toplotne energije, jedna stabilna i siguran sistem. Dokazano poverenje građana ovo preduzeće nastavit će da opravdava i u ovoj godini.